Iako meteorolozi najavljuju kraj ljeta na mjestu gdje su mnogi tokom ovogodišnjih vrelina tražili osvježenje, nadležni zadovoljno trljaju ruke jer su im bazeni donijeli priliv novca koji se može mjeriti sa zaradama iz najboljih sezona. Uspjeli su ovog ljeta prodati 62.000 ulaznica. U Banji Dvorovi očekuju da će im vremenske prilike ići na ruku jer bi tako do kraja septembra mogli prodati još oko 4.000 ulaznica. Naravno da je ova mnogo bolja i da je otprilike negdje kao i neke možda najbolje posjećene godine u ranijem periodu, govorim o 2000. pa do 2015. godine. Jedna od posjećenijih godina i što se tiče prometa i što se tiče zarade i kompletno naše usluge u momentu mislim da možemo biti zadovoljni. Mi imamo namjeru u naša dva termalna bazena ubaciti još više tople vode tako da naši sugrađani u danima u temperaturama koje će biti možda između 20 i 30 stepeni mogu doći apsolutno ovdje na kupanje. Mislim da će biti zadovoljni i higijenom i uslovima na bazenima, odnosno neće biti prevelika gužva, a bit će topla voda i mogu iskoristiti ove tople dane koji će u septembru biti da i dalje budu naši gosti ovdje na bazenima. Da bi se sve kockice složile, nedostaju zatvoreni bazeni, ali za ovu investiciju, kaže Jeftić, treba se sačekati prvi korak i stav čelnika gradske uprave. Mi i želimo i trudit ćemo se da poboljšamo kvalitet naših usluga. Ovo što sad dogovaramo, to je otprilike vjerovatno, ako postoji ikakva mogućnost u saglasnost sa gradskom upravom, odnosno osnivačem javne ustanove Banje i Dvorovi, da pokušamo da iznađemo sredstva, ako ikako moguće, da zatvorimo jedan od ovih bazena, da bi sezonu produžili bar do novembra ili da ne kažemo svih 12 mjeseci, da to su neki ciljevi koji su u ovom momentu najpribližniji ostvarivanju i mislim da ako iole budemo naišli na razumijevanje, moći ćemo tu našu ideju da realizimo. Odnosno, vidjet ćemo u narednih 15-20 dana kako će biti raspoloženje i u gradskoj upravi i sve, obzirom da ima neka priča i o traženju strateškog partnera i sve, onda ćemo možda u zajedničkim tim naporima vidjeti šta je najkvalitetnije u ovom momentu za buduće vrijeme Banje i Dvorovi. Od para zarađenih tokom ovogodišnje sezone Banja će moći živjeti do kraja godine. O većim investicijama i trošenju novca za sada u ovoj javnoj ustanovi ne razmišljaju, jer još uvijek vuku oko milion maraka duga na ime neizmirenih obaveza iz ranijeg perioda. Međutim, ako im se uskoro prema najavama Jeftića pridruži strateški partner, moći će se i razmišljati i pričati o mnogo čemu.